Sutra u Hercegovini pretežno sunčano. U Bosni pretežno oblačno vrijeme, prolazno je moguća slaba kiša ili kratkotrajni pljusak u jutarnjim satima. Tokom dana u Bosni razvedravanje i veći dio dana sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Vjetar slab do umjerene jačine sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Jutarnja temperatura zraka uglavnom između 14 i 20, na jugu zemlje od 18 do 23, a najviša dnevna temperatura zraka većinom između 24 i 30, na jugu zemlje od 31 do 34 stepena Celzijusa.